Svjedoci smo sve učestalijih saobraćajnih nesreća u našoj zemlji. Koji su uzroci, a koje posljedice? Ono što se dešava u Bosni i Hercegovini je samo nemar nas kao društva prema saobraćaju, saobraćaju nezgode, prema mrtvim glavama koje se dešavaju svake godine u Bosni i Hercegovini, a od uzroka koje možemo poredati je, ja prije svega rekao, nerad i nemar, neozbiljnost prema tom problemu. Ono što se dešava u zimskim uslovima i što bi morali shvatiti da su zimski uslovi posebni uslovi na koje moramo računati, imati u vidu da zaleđenost kolovoza ne smije biti, odnosno što manje mjeri moramo dati informaciju. Hvala Boga, nemamo nekakvih velikih posljedica takvog dešavanja, a da imamo nemara održavanja, nemara što tiče same infrastrukture, nemara što tiče samih automobila, odnosno vozila sa svojom neispravnošću, imamo. Evo, upravo je katastrofalna cesta i bila uzrok nesreće koja se desila u Foči. Tako je, mi imamo i ljeti da su loša podloga, znači zbog neulaganja, neozbiljnosti u tom segmentu, znači cestovna infrastruktura je stara po 20-30 godina, mi imamo 100 km autoceste koje smatramo također da je ceste sa najvećim stepenom sigurnosti. Ostala mreža, oko 4.500 magistralne mreže, je u takvom stanju da zahtijeva rekonstrukciju kompletnu. I onda kada dodate na to zimske uslove, kada dodate neočišćene kolovoze, nepostavljen posipni materijal, nepospan adekvatan posipni materijal, tako dalje, dobijete, ajde kažemo, nesreću koja se desila jutros na našem magistralnom pravcu, hajde pod navodnim znacima, sreća sa manjim mrtvim glavama od onih očekivanih koji je autobus bio. Nedavno je izašao podatak da su naše ceste najsmrtonosnije u regionu. Kako smanjiti broj saobraćajnih nesreća i povećati sigurnost u saobraćaju? Pokazatelji koje smo evo i proveli na fakultetu za jednu Evropske asocijacije Eurorap u suradnji sa Automoto klubom Biham, pokazalo se da je oko 70% rizičnih dionica magistralne mreže u Bosni. Znači, ovi 4.500, 70% je rizično ili visoko rizično s aspekta dešavanja saobraćajne nezgode. Taj podatak bi morali imati svi u vidu kad se krene da se putuje po Bosni i Hercegovini i moram imati to u vidu. Znači, taj podatak nam je pokazatelj da se mi sa saobraćajem ne bi trebali baviti samo kao posljedicom, odnosno posle dešavanja nekih velikih nesreća, a dešavaju se nesreće i u gradovima i izvan gradskim naseljima i morali bi daleko više obratiti pozornosti na taj problem, odnosno pozabaviti se malo veće sigurnosti saobraćaja, a mogu vam reći trenutno u Bosni i Hercegovini vrlo malo ima institucija koje se bave ozbiljno sigurnosti saobraćaja. Nemam jasno saobraćajnu politiku na području Bosne i Hercegovine, ne govorim o politici, ne govorim o saobraćajnoj politici. Strategije smo propustili prošle 4 godine na području države Bosne i Hercegovine. Imamo obavezujuće strategije transporta na području Bosne i Hercegovine. Imamo obavezujući, znači obavezujući da su obezbijeđene sredstva i potreba za takvim strategijama. Strategija sigurnosti u saobraćaju na državnom nivou. Vijeće za sigurnost saobraćaja na državnom nivou formiramo već 8 godina. Sve su to propuštene prilike da bi se ozbiljno bavili ovim problemom. Iz tog aspekta kažemo da nema političke volje, ali govorim ja prije svega o saobraćajnoj politici, nemamo jasno kuda ćemo kretati se u tom dijelu, govorimo Bosna i Hercegovina, njeni entiteti, svakako i ostali ustroj koji imamo na području Bosne i Hercegovine. A ko onda kriv za sve ovo? Niko nije kriv. Jednostavno, kad se ne radi, onda nemate ni krivca. Vjerovatno da se malo radi, možda bi našli eventualno krivce, ovako... Kad ništa se ne radi na području sigurnosti saobraćaja, onda nemamo ni krivca i onda ćemo se baviti ovim što se mi večeras bavimo, posljedicom takvih dešavanja ili mrtvih glava koje je danas odnijelo. Samo još za kraj nam recite, šta je rješenje i šta je prevencija? Ono što bi bilo rješenje koji svugdje u svijetu i u Bosni i Hercegovini, da se shvatimo da imamo problem i da ga trebamo rješavati. Da li ćemo ga rješavati od općine, od entiteta, kantona, od države Bosne i Hercegovine, moramo se baviti i na području općine problemom sigurnosti, moramo se i na kantone, entitetu i državi Bosne i Hercegovine, ali ono što bi bilo nekakav red stvari da poredamo, da donesemo strategije i akcijne planove, da obavežemo vremenske okvire kada ćemo se baviti, ko će se baviti, da na neki način preispitamo i tu odgovornost na kraju te priče, je li to godina dana, dvije ili tri ili četiri ili pet ili više. Hvala vam puno. Hvala vama na temi.